Pa najveći posao smo završili usvajanje budžeta za 2013. godinu, a vi znate da godinama unazad praktikujemo da na radnom delu svečane sednice povodom Dana grada usvojimo i planove i programe i javnih preduzeća i ustanova kultura i drugih organizacija, da bi mogli nesmetano od 1. januara naredne godine da krenu da realizuju te planove. Tako je bilo i ovog puta. Mišljenja smo da su planovi usaglašeni sa budžetom, da su izrađivači planova pratili naše instrukcije, instrukcije Ministarstva financija i da će se realizovati u 2013. godini. Osnova za realizaciju tih planova su svakako prihodi javnih preduzeća koje moraju da se ostvaruju, naplata koja se od njih traži da bude na nivou od negde 90%, kao i prihodi u budžetu koja je osnova za subvencije prema ustanovama kulture, predškolskom obrazovanju i drugim organizacijama.